Zajednički protokol o saradnji radi ubrzanja postupka u porodičnim sporovima danas su potpisali Ljubica Petrić, predsednik Osnovnog suda u Šidu, i dr. Dejan Logarušić, direktor Centra za socijalni rad Šid u Šidu. Potpisivanjem ovog protokola dobra dosadašnja komunikacija i saradnja ova dva državna organa trebalo bi da bude još bolja. Protokol je zaključen radi preduzimanja radnji u cilju ubrzanja postupaka u porodičnim odnosima, imajući u vidu da je shodno odredbama porodičnog zakona ovi sporovi su hitne prirode ako se odnose na dete ili roditelja koji vrši roditeljsko pravo, gde bi trebalo da se završi na dva ročišta. Inače, dosadašnja saradnja između potpisnika sporazuma je na jednom dobrom i zavidnom nivou i nadamo se da će ovaj protokol samo doneti i dalje da se ta saradnja nastavi, odnosno da bude kvalitetniji rad, što je u interesu građana ove zemlje. Predsjednicu suda pitali smo šta je do sada bio problem da se ovakvi porodični sporovi ne završe za dva ročišta. Ono što je najčešće u praksi do sad bilo pitanja i problema sporne prirode jeste da inicijalni akti tužbe ne sadrže sve ono što je neophodno po zakonu da bi sud mogao da postupa, a to znači urednost tužbe kao inicijalnog akta. A nadalje, često u praksi tužioci ne raspolažu sa svim podacima koje je potrebno sudu da bi sproveo valjano dokazni postupak i utvrdio bitne činjenice za odlučivanje, pa u vezi sa tim za sud je važno da se u tužbi navede jedinstveni matični broj građana, obzirom da preko pravno-informacijanog sistema sud će pribaviti te podatke po službenoj dužnosti. Isto tako je važno da u postupcima gde učestvuju punomoćnici, punomoćja budu uredno potpisana i overena, imajući u vidu da je i to jedan od razloga dugog trajanja, odnosno dužeg trajanja postupaka ove vrste. Isto tako, ako je u pitanju supružansko izdržavanje, bilo bi valjano da tužba sadrži sve ono što je neophodno po zakonu. Ovaj protokol upravo i ukazuje na te svakodnevne probleme sa kojima se srećemo mi u radu. Nadamo se da ćemo kroz saradnju institucija potpisnika protokola to u daljem radu i otkloniti, imajući pri tom u vidu da je neophodno građane koji se obrate za pravnu pomoć, kako u Centru za socijalni rad, tako i u Šidu, uputiti na to da se u Osnovnom sudu u Šidu daju besplatni pravni savjeti svake srede od 9 do 12 sati. U dosadašnjim neformalnim razgovorima predstavnika suda i Centra za socijalni rad već se govorilo o detaljima protokola, a danas je on dobio i svoju pismenu potvrdu. Ovaj protokol je višestruko značajan za naše građane, pogotovo za decu u porodičnim sporovima, gde ćemo na brže, efikasniji način rešavati do sad sve probleme koje smo imali. Ovo je izuzetno značajno i za naše stručne radnike koji će po uputstvu centra, hajde da kažem, da se izrazim, do sad, ako možemo da kažemo, manje grešiti u nekim formalnim stvarima da bismo brže rešavali sve sporove. Izuzetno bih pohvalio Osnovni sud u Šidu i sve institucije, mi smo partneri. Mi imamo koherentni jedan odnos i dalje ćemo nastojati da sve učinimo da bi naši građani što brže, bolje, efikasnije rešavali porodične sporove. Potom je održan radni sastanak sudija i predstavnika Centra za socijalni rad Šid kako bi se dosadašnja dobra saradnja na rešavanju porodičnih sporova još više unapredila.